Ukoliko vam ovih dana od nekoga stigne pismo sa neobičnim pitanjima na obrazcu zahtev za pristup informacijama od javnog značaja, prije nego što ga bacite, pogledajte da li ste na spisku institucije preduzeća koje moraju da odgovore na takav zahtev. U protivnom vam sledi tužba. Pogledajte recimo koje pitanje ovih dana postavljaju privatnim veterinarima širom Srbije. Umesto da vode računa o zdravlju životinja, veterinari će narednih dana sedeti na optuženičkoj klupi jer jednom fizičkom licu iz Beograda nisu odgovorili na pitanje da li su potpisali ugovor sa stamdevačima električne energije i koliko duguju po računima za struju. Ne smatramo da je to informacija od javnog značaja koju građani treba da znaju, ali nažalo zakon napisao da možete postaviti bilo kakvo pitanje onima koji jesu obveznici, čak i koji toalet papir koriste u firmi i da ste dužni na takve stvari odgovarati. Da je informacija koju je tražio koliko smo životina vakcinisali ili ono iz domena vlasti, sigurno bismo se potrudili da svim sredstvima nađemo ko je korisnik te informacije da mu odgovori. Iako su veterinari privatnici, na spisku poverenika su se našli jer su od države dobili poverene obaveze matičenja i vakcinisanja životinja. Sam zahtjev nema nikakve veze sa delatnošću odnosno sa oblašćenjima koje te veteranske stanice A, a, obavljaju. Ali da je veliko pitanje da li se ovde govori, da li govorimo ovde o upotrebi zakona ili njegovoj zloupotrebi, odnosno izrgavanja ruglu i samog sistema i zakona, čime stavljamo formu ispred suštine koje ovaj zakon nama nudi, a to je transparentnost rada organa javne vlasti. Sa druge strane, Nenad C, advokat po profesiji koji kao fizičko lice traži informacije, kaže Informacije su mi potrebne zbog analize tržišta električne energije. Voljan sam da povučem prekršeni zahtev ukoliko postupe po zakonu. Po vraniku se izgleda žale samo novinari, a oni drugi ako i dobiju informaciju nikada je ne publikuju, ali ako je ne dobiju, prilika je da se dobro zaradi. Po zakonu pokreće se prekršajna tužba, a advokatski troškovi iznose minimum 25.000 dinara, ali po postavljenom pitanju. Iz Kraljeva, Ljubiša Lešević, Prva televizija.